Ja sam oprošten, ja sam Pasha spasenja, ja sam jagnje za vas zaklan, ja sam vaše iskupljenje, ja sam život vaš, ja sam vaše vaskrsenje, ja sam svjetlost vaša, ja sam vaše spasenje, ja sam car vaš. Ja vas uzvodim na visine nebeske, ja ću vam pokazati Otca vječnog. Ja ću vas vaskrsnuti desnicom mojom. Ova je alfa i omega, ova je početak i svršetak, početak neizreciv i kraj neshvatljiv. Ovaj je Hristos, ovaj je car, ovaj je Isus, Spasitelj, ovaj vojskovođa, ovaj Gospod, ovaj vaskrsli iz mrtvih, ovaj sjedi s desna Otcu, nosi sve i nošen od Otca. Njemu slava i moć u vjekove. Amin. Uznemirava molitva i zato se ne
i kada te napadne. Sa drveta molitve slatki plodovi niču, o kakav je to med ne možeš da zamisliš. O djelovanju molitve, da ti kažem ne traži, jer je neizreciva božanska tajna. Kad primijetiš molitvu, u tebi da djeluje, dobro je obradi spoznanjima mnogi. Poštovani starče moj, Mojseju moj umni, hajde daj mi blagoslov pa da steknem molitvu. Sveta Majko Kristova, igumanio tajna, blagoslovi monahe darovanje molitve. Nasinaj da uziđem, okoliko to želim, na svetome vrhu molitvu da govorim. Da govorim molitvu, Gospode Isuse Hriste, Sine i Logose Božji, pomiluj nas, amin.
Oh
Posla Bog čoveka po imenu Jovana. Ovaj dođe za svedočanstvo, da svedoči za videlo, da svi veruju kroz njega. On ne beše videlo, nego da svedoči za videlo. Beše videlo istinito, koje obasjava svakoga čoveka koji dolazi na svet. Na svetu beše i svet kroz njega postaje, i svet ga ne pozna. K svojima dođe i svojih ga ne prijeđe. I sa Mojsejem vođom stigo sve do Sinaja. Na Sinaj da uziđem, na Sinaj da uziđem, okoliko to želim, na svetome vrhu molitvu da govorim.